I nastavljamo sa alkoholima, idemo dalje na dobijanje alkohola. Alkoholi se mogu dobiti na nekoliko različitih načina. Jedan od najpoznatijih načina za dobijanje etanola jeste alkoholno vrenje ili fermentacija šećera. Ova reakcija se dešava pod uticajem enzima, odnosno fermenata, bez prisustva kiseonika. Dakle, vrenjem glukoze u prisustvu enzima se dobije etanol i imamo jednačinu hemijske reakcije, dakle C6H12O6 pod uticajem enzima razlaže se i dobijaju se dva molekula etanola i ugljenik 4 oksid. E sada, ukoliko proizvod treba da sadrži veću količinu etanola, ne koristimo proces, odnosno postupak fermentacije, jer etanol uništava mikroorganizme, već koristimo postupak destilacije ili industrijskog dobijenja etanola. Reakcija hidratacije alkena u kiseloj sredini je jedan od načina za dobijanje alkohola i ovdje imamo primjer adicije vode na propen u kiseloj sredini koji se dešava, dakle reakcija se dešava po Markovnikovom pravilu i dobijemo dva propanola. Dakle, vodonik ide na prvi C atom, a OH grupa na drugi, raskida se dvostruka veza. Ako vršimo adiciju vode na eten u prisustvu fosforne kiseline na 300 stepeni dobit ćemo etanol i ovo je jedan od načina za industrijsko dobijanje etanola. I nastavljamo dalje, idemo na reakcije redukcije karbonilnih jedinjenja, dakle aldehidi redukcijom daju primarne alkohole, a ketoni redukcijom daju sekundarne alkohole. Dakle, imamo dva smera, smer redukcije i smer oksidacije. Rekli smo da su redukcija i oksidacija dva suprotna procesa, tako da redukcijom aldehida, čija opšta formula RC dvostruko OH, dodavanjem dakle atoma vodonika, dobije se RC CH2OH primarni alkohol. U suprotnom smeru, oksidacijom primarnog alkohola, dobijemo aldehid, znači minus H2. Ovdje imamo primjer etanala koji redukcijom daje etanol i etanol koji oksidacijom daje etanol. Ispod dole imamo primjer jednog ketona, dakle RC dvostruko OR, ovo je znači opšta formula ketona, koji redukcijom, dodavanjem atoma vodonika, daje sekundarni alkohol opšte formule, R2CHOH i oksidacija.